Nakon što se pojavio bijeli dim, prvo šok i neprepoznavanje. Georgium Marium, Sancte Romani Ecclesiae Cardinalem Bergoglio. Zatim slavlje nakon što se na balkonu Bazilike Svetog Petra pojavio simpatični Argentinac koji je uzeo simbolično ime Franjo. U njegovoj domovini Argentini euforija, građani uvjereni kako je na dijelu ponovno bila Božja ruka, kako bi rekao Maradona. Yo creo que va a ser más abierto y muy cercano a los necesitados, a los pobres. Y bueno, y ojalá que tenga la fuerza que se necesita porque es muy importante. Me alegro que sea un argentino, que por lo menos salgamos un poco de todo esto que estamos viviendo y bueno, que le deseo lo mejor para... Sretna je i predsjednica Kirchner, iako se godinama s novim papom sukobljivala zbog istospolnih brakova. Zajednička im je međutim borba protiv ekonomskih centara moći koji stvaraju sve više siromaštva diljem svijeta. Queremos que el diálogo que tanto pregonan desde todas partes lo hagan efectivo y puedan convencer a los poderosos del mundo, a esos que tienen armamento, a esos que tienen poder financiero, que finalmente dirijan una mirada hacia sus propias sociedades y le pedimos a Dios que ayude a que pueda hacerla posible para que también las causas justas alguna vez triunfen en este bendito planeta que se llama Tierra. Jorge Mario Bergoglio rodio se prije 76 godina u Buenos Airesu kao jedno od 5 djece talijanskih imigranata. U mladosti se bavio kemijom te imao djevojku s kojom je plesao tango. Cartita diciéndome que, bueno, que me iba a hacer una casita, que cuando nos casáramos. Y yo tuve la desgracia que mi mamá me la pescó, que miraba por todos lados. Y me dijo, si no me caso entonces con vos, me hago cura. Bergoglio tada upisuje teologiju i s 33 godine se zaređuje. Karijera kreće strelovitom brzinom. Nakon samo 4 godine izabran je za provincijala Isusovačkog reda u Argentini. Iz tog vremena vuku se i prve kritike njegova dijela. Kritičari kažu da je pasivno promatrao kidnapiranje i mučenje dvojice svećenika koji su se suprotstavljali diktaturi, o čemu je prije nekoliko godina morao svjedočiti i na sudu. Iako je Vatikan oštro opovrgnuo optužbe ističući kako se radi o napadu ljevičarskih anticrkvenih elemenata, nad crkvom u Argentini i dalje lebdi sumnja zbog bliskih odnosa pojedinih visokih crkvenih dužnosnika i vojne hunte, koja je ubila gotovo 30.000 svojih oponenata te otimala djecu koju majke traže i danas. Dice que se entera cuando sale en Jalix y Llorio y ellos mismos le informan que todavía quedaba gente secuestrada en la Escuela de Mecánica de la Armada. Y la pregunta lógica fue, ¿y usted qué hizo? Considerando que él era ya un miembro importantísimo de la Iglesia en la Argentina. Y dijo, nada. Sabemos lo que ha sido ese golpe cívico-militar clerical, porque la totalmente complicidad de la jerarquía eclesiástica, uno piensa que hasta hoy sigue, porque jamás han hecho alusión desde el Papa para abajo, el anterior y anterior, nunca han pedido perdón. Gotovo tjedan dana nakon izbora počinju curiti i tajne informacije iz konklava, posebice one o tijeku izbora. Uz unaprijed favorizirane kardinale Skolu iz Italije i Kvelea iz Kanade, nakon 3. kruga glasovanja u igru ulazi Bergoglio. Ispunio je poželjan profil kandidata koji će promicati pozitivnu sliku evanđelja, kolegijalnost unutar crkve, reformirati rimsku kuriju, okrenuti crkvu prema siromašnima te promicati dijalog među religijama. Očekivanja su velika, posebno među židovima i muslimanima. Glavni rimski rabin upozorava ipak na ulogu Vatikana u sukobu na Bliskom istoku. Il Vaticano è presente in quella regione come parte coinvolta nel conflitto e non come entità super partes. Che sia una parte, se è una parte disponibile al confronto ragionevole, a una volontà di pace, è benvenuta. Pravoslavni svijet dobrodošlicu papi Franji izražava dolaskom carigradskog patrijarha Bartolomeja na njegovu inauguraciju, što je gesta kakva se ne pamti od unutar crkvenog raskola 1054. Protestanti su pak manje oduševljeni. Iako u Latinskoj Americi živi 40% svjetskih katolika, posljednjih 10 godina naime velik broj njih prelazi u protestantske crkve, pa se u njemačkim medijima pojavila bojazan kako će to papino iskustvo usporiti ekumenski dijalog.
wird eine ökumenische Aufgabe wahrzunehmen haben. Und das ist für uns in Deutschland ja besonders spannend, denn wir gehen auf 500 Jahre Reformation zu. Poznato je da Papa Isusovac pripada konzervativnom teološkom krugu, pa se od njega ne očekuju velike promjene kada je riječ o moralnom nauku katoličke crkve. Pitanja poput ukidanja celibata, zaređivanja žena, statusa rastavljenih i ponovno vjenčanih osoba, a posebice prihvaćanja istospolnih zajednica, teško će se promijeniti tijekom njegova pontifikata. Bergoglio en Argentina fue un claro opositor, con mucha violencia en relación al matrimonio civil igualitario, a la ley de identidad de género. En aquel momento llamó en el 2010 a la guerra de Dios, ¿no? En un delirio bastante importante, y que por suerte para la democracia, para Argentina, en sus términos de guerra, perdió, fracasó. Glavni izazov pred papom Franjom jest svladavanje krize izazvane pedofilskim skandalima među svećenstvom, financijskim malverzacijama rimske kurije, curenjem tajnih dokumenata i gubljenjem vjerodostojnosti crkve. Iako voljen i priznat kao dobar komunikator, većinu tog nereda ostavio je Ivan Pavao II. Svojom jednostavnošću, igranjem mačke i miša s Vatikanskom službom sigurnosti te odlaženjem među obične ljude, i Franjo je poput njega već uspio šarmirati i vjernike i novinare. Hoće li uspjeti ostati dosljedan sebi tijekom života u samici uređenoj poput muzeja, kako je Vatikan nazvao jedan kardinal, te ostaviti trag u povijesti kao istinski reformator, pokazat će vrijeme.